U Srbiji će u sredu biti oblačno i uglavnom suvo vreme sa temperaturom od 0 do 6 stepeni. Vetar će biti slab do umeren, istočni najniža temperatura od 0 do 3, a najviše od 3 do 6 stepeni. U našem kraju će biti oblačno i suvo sa slabim i umerenim istočnim vetrom i temperaturom od 1 do 4 stepena Celzijusa. U narednih 7 dana u Srbiji će biti oblačno i hladno s temperaturom od 0 do 4 stepena i povremeno snijegom. U centralnom i južnom dijelu zemlje očekuje se formiranje snežnog pokrivača visine od 5 do 15 cm. U četvrtak istočni vetar bit će u skretanju na umeren jak severozapadni, na izdahu Srbije u petak će padati kiša i snijega, u planinskim predelima povremeno i vejavica. U našem kraju narednih 7 dana bit će oblačno i hladno, povremeno sa snijegom i stvaranje manjeg snežnog pokrivača. Slab mraz očekuje se ujutru, a dnevne temperature bit će od 0 do 3 stepena. U četvrtak sledi jak jugoistočni vetar u skretanju na severozapadni. Moguće su uobičajene tegobe kod hroničnih bolesnika. Asmatičarima, mentalno nestabilnim i osobama sa oboljenjima srca, savjetovan je oprez. Bolovi u kostima i promenjivo raspoloženje mogu biti meteoropatske reakcije.